Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetu mučenicu Glikeriju, svetog mučenika Aleksandra i prepodobne Jovana, Jeftimija, Georgija i Gavrila Iverske. Sveta mučenica Glikerija, kći nekoga guvernera Rima, osirotevši po smrti očevoj, nastani se Glikerija u Trajanopolju u Trakiji. U vreme nečestivog cara Antonina bi Glikerija izvedena da prinese žrtvu idolu Dijevom. Ona nacrta krst na svome čelu, pa kad je namesnik carski upita gde je njena lampada, je svi nošahu lampade u rukama, Glikerija pokaza krst na čelu i reče: "Ovo je moja lampada." Po njenoj molitvi grom udari u idole i razbi ga u komade. Razgnjavi se namesnik i naredi te je biše i u tamnicu vrgoše. I zapečati namesnik tamnična vrata, rešen da umori devicu glađu. No angel Boži javljaše se Glikerije i davaše je nebesnu hranu. Posle izvesnog vremena, kada namesnik mišljaše da je mučenica morala skončati od glada, otvori tamnicu i začudi se kad je vidi zdravu, svetlu i veselu. Tamničar Laodikije, videvši to čudo, i sam ispovedi Hrista Gospoda i odmah bi posečan. Potom Glikerija bi bačen u peć ognjenu, no ostane povređena od ognja. Stojeći usred ognja, ona hvaljaše Gospoda, spominjući čudo na tri otroka u peći Vavilonskoj. Najzad bi bačena pred lavove i pomolivši se Bogu, ova sveta deva predade dušu svoju Gospodu, za koga je junački pretrpela mnoge muke. Česno postrada 177. godine. Iz njenih moštiju poteklo je celebno miro, kojim se lečahu bolesnici od najtežih bolesti. Sveti mučenik Aleksandar, Sloven, 18-godišnji vojnik u vojsci cara Maksimilijana, odreče da po carevoj naredbi oda počasti dolima rimskim, zbog čega bi dat kapetanu Tiverijanu da ga ili usavetuje da se odrekne Hrista ili opet da ga muči i pogubi. Pošto svi saveti behu uzaludni, uze ga Tiverijan sobom i povede preko Makedonije u Carigrad, kuda i sam orade po dužnosti ići. U svakom mestu mladi Aleksandar beše ljuto mučen, no u svakom mestu izlažahu pred nje hrišćani, moleći ga za blagoslov i hrabrići ga u podvigu. Za njim sledovaše majka njegova Pimenije. U toku ovog putovanja Aleksandru se više puta javljao angel Boži, blažeći muke njegove i hrabrići ga. Na jednom mestu zvanom Karasura mučenik stvori čudo molitvom. Naime, kada žeđ dosadi i njemu i vojnicima koji ga praćahu, on izvede izvor hladne vode u mestu suhu. Na obali reke Ergine naredi Tiverijan da dželad poseče Aleksandra i tel mu baci u vodu. Kada dželad zamaknu nad glavom učenikom, vide svetle angele Boži unaokolo i uplaši se i klonu mu ruka. Upita ga Aleksandar zašto mu klonu ruka, a on reče da vidi neke svetle mladiće oko njega. Željan smrti i sjedinjenja s Gospodom, Aleksandar se pomoli Bogu, pa ostupe angeli te da se dželat ne plaši. I tako dželat svrši svoj posao 298. godine. Pimenija izvadi telo svoga sina i česno ga pogrebe. Behu mnoga isceljenja na grobu mučenikovom. Po smrti javi se mučenik svojoj majici i navestio je njen skori prelazak u drugi svet. Prepodobni Jovan, Jeftimije, Georgije i Gavril Iverski. Osnivači znamenitog Iverskog gruzijskog manastira u Svetoj Gori. Sveti Jovan podizavao se najpre u Atanasijevoj lavri, potom osnovao svoj manastir Iver. Upokojio se 998. godine. Jeftimije i Georgije preveli su Sveto pismo na gruzijski jezik. Jeftimije se upokojio 1028. godine, a Georgije 1066. godine.
Gavrije se udostojio prihvatiti ikonu čudotvorne majke Božje, koja je morem došla u manastir. Glikerio žrtvuj bogovima, naređuje bezumni sudija, ili u ognju sagoreti moraš. Glikerija sudiji se ruga. Bog je jedan, bogovi su besi, koji noti pamet pomućuju. Kakve žrtve bezumni čoveče? Žrtva jedna nebilna Golgoti, žrtva strašna, božanska krvava, što ukide sve krvave žrtve. Jednu žrtvu posle on žrtve, jednu žrtvu Gospod od nas traži, čisto srce, oltar molitveni, čiste ruke, dela milosrđa, veru, nadu, ljubav, blagočešće. Takvu žrtvu trudim se prineti živom Bogu, stvoritelju mome. Bog presvetli, takvu hoće žrtvu, ne lešinu, krvavu i mrtvu. Rasuđivanje. O sili smrti i krsta Hristova piše sveti Atanasije. Čija je smrt ikada izgonila demone? I čije su se smrti ikada bojali demoni, tako kao smrti Hristove? Gde se samo proiznosi ime Spasiteljevo, tamo se izgoni svaki demon. Ko je u takoj meri ukrotio ljudima duševne strasti, da i bludnici žive celomudreno i čovekoubijice ne služe se više mačem i bojažljivi postaju mužastveni? Ne vera li Hristova, ne krsnulo li znamenje? I ko je drugi uverio ljude takvu besmrtnost kao krst Hristov i vaskrsenje tela Hristova? Smrt bezgrešnika i krst čovekoljubca odnjele su veću i trajniju pobedu negoli svi carevi zemaljski sa mnogomilionim vojskama. Jer koja je vojska ikada mogla pobediti jednog jedinog demona? Međutim, sam spomen imena raspetoga na krstu nagoni u bekstvo vojske demonske. O, kad bi svi hrišćani znali kako bogatstvo imaju u imenu Hristovom i kako oružje u krstu Hristovom. Sozercanje. Da sozercavam dejstvo Boga Duha Svetoga na apostoli to, kako apostoli vođeni Duhom Svetim putuju po celome svetu bez sredstava i bez prijatelja, kako obraćaju veri Hristovoj bogataše i siromahe samo rečju, životom i čudesima. Beseda o tome kako se Bog služi nevernim da bi kaznio verne. Nabuhodonosor, car Vavilonski, sluga moj, veli Gospod, Jeremija 25.9. Nije li ova reč tvrda? Ko se može njom nahraniti? Cara neznabožačkog, cara idolopokloničkog, naziva Gospod slugom svojom. Ako je sluga Božji onaj ko zna za pravoga Boga i ko se drži zakona Božjeg, kako može biti sluga Božji onaj ko ne zna za pravog Boga i ko se ne drži zakona Božjeg? Zaista, pravi je sluga Božji onaj ko zna za pravog Boga i ko se drži zakona Božjeg, ali kad je onaj kome je Bog dao znanje o sebi, dao zakon svoj, prevrati znanje u neznanje i zakon u bezakonje, onda Gospod uzima za slugu svoga onoga neznalicu da bi kaznio odstupnika. Jer odstupnik od Boga gori od neznabožca i odstupnik od zakona Božjeg niži je od rođenog idolopoklonika. Zato, kad Izrael, kao stara crkva Božja, odstupi od Boga i zakona Božjeg, izabra Bog Nabuhodonosora za slugu svoga da kazni Izraelja odstupnika. Zato kad hrišćanski narodi u Aziji i Africi kroz mnogobrojne jeresi odstupiš od Boga, uze Bog za slugu svoga Arape da kazni hrišćane da bi ih urazumio. I kad hrišćanski narodi na Balkanu odstupiš od Boga i Božjeg zakona, prizva Bog Turke za sluge svoje da kazni odstupnike da bi ih kaznom urazumio. Kad god verni odstupaju od Boga, Bog plete bič od nevernih da urazumi verne. Pa kao što verni svesno i hotimično odstupaju od Boga, tako neverni nesvesno i nehotično postaju sluge Božje, bič Božji.
A neverne uzima Gospod samo trenutnu službu protiv vernih. Jer za zemlju Navuhodonosorovu veli isti Gospod da će pohoditi za njena bezakonja i obratit ću ju pustoš večnu. Tada će se naći sluga protiv sluge. Jer nije Bog uzeo Vavilonce za slugu zbog njihove dobrote i vere, nego zbog izraelske zloće i neverstva. Gospode pravedni, pomozi nam duhom Tvojim svevišnjim držati se uvek Tebe, jedinoga istinitoga Boga i Tvoga zakona, jedinog spasonosnog. Tebi slava i hvala vavek. Amin.